zapada kao da miluje njihov vječni mir. Dok spavaju u njedrima majke stari Bošnjaci, svaki nišan priču priča šaptom vjetrova. Ne daj sine, ne zarobe svojih djedova. Ko da čujem zveke sablje starih ratnika. Revue Jovan Nikolić. Tears I've dropped to be part of the wave, can't stop. Ever wonder if it's all for you? The world I love, the trains I hop to be part of the wave, can't stop. Come and tell me when it's time to. Sweetheart is bleeding. Ovi ugo dolazi iz Kilčima Tuzla, vice prvak Evrope. Amaterski skor 43 meča, 36 pobjeda. Profi skor 3-0. Admin Bosnijan Bajger Kočić! Ima 18 godina, dolazi iz Boriora u Veterniku. 70 mečeva, samo 3 poraza. Dvostruki aktualni prvak Evrope, vice šampion sveta, Jovan! Sudija u ringu Aleksandar Nać. Prvi radnik. Radnik, ne radnik, tako. Ne palači se. Odmaj, oco! Tako, radnik. Odmaj, oco! Ne daj to. Završina pomaš, završina pomaš. Ruče! Idemo, Cili, radnik. Ruče, radnik. Bravo, bravo, živo. Ruke imaš. Radi to. Aj, imaš iz polena. Almine, polena. Ajmo, Jocu! Ajmo, taj front kick. Almine, front kick. Uđi u njeg, uđi Almine! Uđi u njeg! Ajmo, mašinu! Radi, ovo je bravo, Jocu! Tako je. Tako je, ne daj. Radi, Almine! Gore, gore, aj, kick! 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 Ajmo, ništa, na njih, ne daj mi to. Almine, uđe aper kad zadnji kroše u tijelo. Završavaj, uđi u njeg, uđi u njeg, skrati distanci. Skrati to! Go kick down. Ajde, Sine. Ajmo, go kick down. Stomarko makaz. Almine. Tako, Almine, uđi u njeg. Zadnji aper kad prolazi u njeg. Na tijelo, prošujemo! Gasi to, Jocu! Ne povlači se! Bravo, Jocu, radi! Dole, dole, dole! Bravo, bravo! Ajmo ti, prvi! Samo isto, moje tri Almine! Moje tri Almine! Prva runda na stomak! Ne daj! Uđi mi! Uđi mi! Markez i Markez kombinacije. Ovo su jedne. Ništa, tu se kombinacije. Ali ne, nema nazad vraćanja. Kida, Jocu! Vrati mu distanci. Kida, Jocu! Ajde, Jocu! Kida, Jocu! Ajmo, Jocu! Ne vrati, Jocu! Ne vrati, Jocu! Ne vrati, Jocu! Ovo je još! Ovo je još! Kad mu radi zadnji bol, u glavu, šupanje. Samo ja. Bravo, Zvergo! Front kick, Almine! Gdje je front kick, Almine? Gdje je front kick, Almine?
No, ajmo još. Almine! Tuci onco! 20 sekundi! Uđi u njeg! Almine, uđi u njeg! Noga, gdje je noga? Gdje je noga? Gdje je noga? Tuci bre! Uđi u njeg noga! Ajmo, bravo! Bravo! Ajmo! Ajmo, sine, radim! Ajmo, radit ću omak! Bravo, Almine! Almine! Završi noga! Bravo, bravo! Almine, hajde ti.
Ajmo restart! Treća ruka. Digrino! Restart! Hoćemo restart! Ajmo! Digrino! Ajmo! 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 Ništa to! Ništa to! A ništa! Zingu ima što po nosu! Gati, gati! Ti iznije bakazice! Ajmo, ajmo! Ajmo! Strong kick, Almir. Ajmo, srednja ruka, strong kick, srednja ruka, strong kick. Ništa. Ajmo, skide, skide, skide. Almine, ne daj to da ti radi, Almine. Skide, skide ruku. Ne daj to sebi da ti radi. Da ulazi u to. Skrati mu distanicu. Ništa, evo još. Almine, probaj, high kick. Idemo plavi. Da, samo. Ovaj meč zaslužuje epitet meča večeri. Pobednika znamo. Bravo, majstor. Tell me when it's time to